Staza od Srebrenice do Potočara i nazad bila je veoma izazovna za učesnike. Lokalni atletičari imali su poseban razlog za zadovoljstvo. Prvi 5 kilometara je bio i najbrža uvod, ali zato u povratku je bilo preteško stvarno, ali mi je bilo zadovoljstvo. Kad pređete finiš, kad pređete cilj, onda sve se zaboravite muke. Utisci su odlični, fenomenalna trka, čak sam da kažem prvi od Srebreničana. To mi je bio cilj, da ističim da bude ovo je 45 minuta na ovoj stazi 10 km, moj lični rekord, i želio sam, znači, da ostavim, kao što sam rekao, ostavim dušu na ovom terenu, jer naravno, ponavljam, moj grad, moja ljubav. U muškoj konkurenciji prvi je na cilj stigao aktuelni šampion Bosne i Hercegovine u disciplini koja je proslavila najboljeg BH atletičara Amela Tuku. Išao sam na kraju potpuno van plana, ali eto, na kraju sam uspio da pobjedim i zadovoljan sam. Ja sam inače poznat po finišu, inače treniram za 800 metara. Trenutno sam prvak Bosne i Hercegovine, rezultat 1:54.07. Opština Srebrenica pružila je podršku trci i najavila nove sportske događaje koji će podsjetiti na neke po kojima je ovaj grad bio prepoznatljiv. Organizator je bilo udruženje Dečki u plavom, poznato po organizaciji atletskih trka. Oni organizuju i Two City Marathon u Sarajevu i Istočnom Sarajevu, što je i prvenstvo Bosne i Hercegovine u ovoj disciplini. Ovo treba da postane tradicija. U prošlosti smo imali tu jednu manifestaciju koja je okupljala ljude širom stare Jugoslavije, to su bile moto trke. Mi ćemo vrlo brzo, 26. juna, imati još jedan spektakl, a to su rally trke. Želja nam je da vratimo sport, sportska takmičenja u Srebrenicu, da se život Srebrenici i okupljanja ljudi ne svede samo na manifestacije vezane za protekla ratna dešavanja. Imamo iz 7 različitih država, zato jesmo međunarodna, a što se tiče Bosne i Hercegovine, gotovo iz svakog mjesta, doduše najviše iz Sarajeva, Goražda, imamo trkača ovdje. Učesnici i organizatori su poslali jednoglasnu poruku da sport treba da nas ujedinjuje, naročito u ovim teškim vremenima.